Uzmi, gospodine, i primi svu moju slobodu, moju pamet, moj razum i svu moju volju. Sve što imam i što posjedujem, ti si mi to dao. Tebi, gospodine, sve vraćam. Sve je tvoje. Raspolaži sa svime po svojoj volji. Daj mi samo svoju ljubav i milost i to mi je dosta. Amen. Ines, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Neka gospodin dobrostivo potvrdi ovu vašu privolju što je pred crkvom očitova ste i neka se udostoji ispuniti vas svojim blagoslovom. Što Bog združuje, čovjek neka ne razdvaja.